Nekadašnji trener muškog odbojkaškog kluba Spartak Goran Ilić sa uspehom predvodi već više od godinu dana odbojkaški klub Benjasi Sport iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Oni uspe da posle 2 osvojena kupa po prvi put klub iz Abu Dabija donese i šampionsku titulu. Podatak da su od 35 utakmica izgubili samo 2 pokazuje koliko su izabranici Gorana Ilića bili dominantni u šampionatu u odnosu na sve ostale klubove. Taj pritisak koji se stvorio osvajanjem ta 2 kupa i željom svih u klubu da budemo prvaci i taj psihološki jedan moment da smo zadnjih 7 meseci bukvalno svaku utakmicu igrali na moranje, a igrati na moranje je zaista u sportu najteža stvar. I kažem, dominantni smo na kraju, evo 2 kola pre kraja smo uspeli da uzmemo šampionat Emirata, što je svakako veliki uspeh. U klubu se nalazi Vladimir Jekić, jedan od najboljih stranaca trenutno u šampionatu. Malo je vremena za odmor jer ih već krajem aprila i završetka sezone očekuje učešće u njihova 2 najjača kupa. Očekuje nas ta 2 kupa, Prezident i Super kup, ali mi smo, pokazali ove sezone da smo zaista među najboljim ekipama ovde, skoro najbolji sigurno. Biće zaista teško ponovo motivisati igrače, ali nadam se da ćemo u toku aprila uspeti pre svega da se psihički odmorimo, a onda u maju, kad su ta 2 kupa, probati da damo sve od sebe i da probamo da osvojimo bar jedan od ta 2 kupa. Benjasi Sport klub je klub sa velikom tradicijom, a ovo im je ujedno bila i prva titula šampiona uz 2 osvojena kupa.